školsku 2023/24 u muzičkoj školi Dara Čokorilo pohađa 500 osnovaca i 38 srednjoškolca. Najtalentovaniji su zablistali u različitim kategorijama na brojnim takmičenjima. Najboljim maturantima Bjanki Minić uručena je diploma Luča 1, a Nađi Spasojević Ivanu Buriću Luča 2. Njima, kao i Luki Bajeviću, Milošu Buriću, Lazaru Čuljkoviću, Nađi Papović, Emiliji Pejaković, Kseniji Sarić, Vuku Uječiću i Kaći Radulovići dodijeljene su medalje za osvojeno prvo, drugo i treće mjesto na nedavno održanom državnom takmičenju iz oblasti muzičke umjetnosti u Kotoru. Pehar za osvojeno prvo mjesto na tom takmičenju pripao je horu učenika srednje škole. Dragi naši maturanti, završetkom srednje škole došli ste na raskrsnicu budućnosti. Potrebno je da izaberete pravi put. Ne sumnjam da će put koji ćete izabrati biti dobar, jer ste i do sad znali da birate najbolje. Prisutnost na brojnim takmičenjima i javnim scenama, mnoga osvojena priznanja, 9 na 49. festivalu mladih muzičara u Mojkovcu i Kulašinu, potom 22. prve, 19. drugih i 5. trećih nagrada na 13 međunarodnih visokokotiranih takmičenja, indikatori su uspješnog i napornog rada učenika i njihovih mentora. U odnosu na broj učenika, da smo mi najuspješnija škola u Crnoj Gori. Zaista tako mislim, zato što po broju nagrada, evo vidjet ćete koliko je broj nagrada i sa državnog takmičenja i sa 49. festivala mladih muzičara Crne Gore i sa brojnih međunarodnih takmičenja. Pa uvijek može bolje. rade, stvarno posvećeni su, ali eto, rada nikad dosta. Prvo nagrađeni osnovci i srednjoškolci, solisti, njih 9, 4 duva, potom horovi srednje i osnovne škole, u okviru završnog koncerta izveli su zahtjevan program uvježbana dijela iz različitih epoha. Broj zainteresovanih za sticanje muzičkog obrazovanja je itekako veći. Znači, kada bismo mogli, kada bismo imali kapacitete, sigurno bismo imali negdje 700-800 učenika u muzičkoj školi, međutim, naši kapaciteti su ograničeni kada su u pitanju i nastavni kadar i kada je u pitanju prostor koji nudi muzička škola. Muzička škola tokom juna planira koncerte maturanata i ostalih nagrađenih učenika, kao i solistički nastup Filipa Usova, pijaniste Konzervatorijuma Čajkovski.